Ovim su završili ajet, ali smo kazali da ćemo se vratiti na šta? Na analogiju. Da vidimo taj kijas koji je činio šejtan. Ja sam davno nekad čitao ili sam čuo da je Ibnul Kajim ovu njegovu analogiju minirao iz temelja. I uspio sam to naći u njegovom knjigu Bedajul Fawaid. Šejh Islama Ibnul Kajim ovako ima u 4 dijela štampana ova knjiga. On je spomenuo ovdje ovu njegovu analogiju. Malo je poduže, a ja ću vam to pročitati i malo da vratim. Dobro, možemo stići završiti. On je ovdje, Ibnul Kajim u svome ome divnom dijelu, kaže ovako. Kaže, poglavlje u spominjanju rasprave Iblisa, Allahovog neprijatelja sa Ademom i odbijanja seđdenjem. Ja ću ovako prevoditi da ne čitam na arapskom zbog vremena. Kaže, jer se uzoholio i odbio je, znači, seždu, a uzvišen je Allah, kaže, ponavlja tu priču na nekoliko mjesta u Kur'anu. Kaže, to što je on rekao, kaže, to je, kaže, batil tvrdnja. Jedna ništavna tvrdnja koju je šejtan kazao u ovome slučaju, kaže, smatrajući, kaže, da je bolji od njega zato što je stvoren od čega? Od vatre. A kaže, zemlja je bolja od vatre i sljedeći razlog. Prvo, kaže, vatra, priroda vatre je da čini fesad, nered i da uništava. Za sve do čega dođe. Za razliku od čega? Od zemlje. Zemlja to ne čini. To je prva odlika čega? Zemlja nad vatrom. Kaže druga, priroda vatre jeste žestina i buktanje, a priroda zemlje je, kaže, smirenost i spokojnost. Pa ono što bukti, jel tako da ne kaže, ovo je bolje, ljepše, jel tako, od ovoga što je, što je smirenost, spokojnost, ljepše onoga što bukti, što prži i što ima žestinu. Treće, kaže, na zemlji je opskrba za Allahova stvorenja i za ljude i za životinje. I kaže, njihov rizik i njihova odjeća uzimuje tako sa zemlje. I kaže, njihovi ukrasi i sve što im je potrebno za život i stanuju na zemlji. To je mjesto gdje stanuju. A kaže, vatra nema odmarišta. Pa i to odlika čega? Četvrto, kaže, ljudi, ili kaže, živa bića mogu, kaže, bez vatre. A bez zemlje ne mogu ni trtaj oka. Bez vatre možeš. Životinje općenito. Životinje su jasu, biljo jedi, jasu meso jedi. Biljo jedi svakako ne treba, a meso jedi, lav, ne čeka da srna bude gotova. Tako, da se ispeče, da se skuha. To njemu ne treba, on to završi. Ne treba mu, znači, životinjama vatra ne treba definitivno. A ljudima ponekad ne treba, koliko poslanica nije dugo vatru palio u svojoj kući? Par mjeseci, nekoliko mjeseci hilala se ovi mlađaka smijilo, nije palio vatru. Pa je zemlja bolja od čega? Pa vatra iz tog aspekta posmatra. Pa je korist u zemlji stalna, a korist od vatre biva ponekad sam. Pijeto kaže, zemlja, ako u nju staviš nešto, u zemlju staviš sjemenje, da ti mnogostruku. A u vatru sve što staviš, to vatre spava. Tako. Pa je zemlja zahvalna. Vraća ti puno više nego što si još dao. Da, tako. Šesto, kaže, vatra ne opstoji sama po sebi, nego treba neko ko će je tu upaliti, ili tako ko će, a zemlja opstoji sama po sebi. Sedmo, kaže, vatra je potrebna zemlje, a zemlja nije potrebna vatre. Jer vatro, ko ćeš upaliti, moraš upaliti zemlje, vatra bi duhavi da gori, jel tako, na sredu. Osim ako vam dođu, jel tako, ovi mađoničani, jel tako. Ne može, znači, vatra mora biti, znači, treba zemlju, a zemlja ne treba šta? Ne treba vatra. Osmo, Iblis je stvoren od užarene vatre, a čovjek je stvoren od zemlje. Vatra je po prirodi, vjetar se može igrati vatrom, je li tako? Što mi kažemo, hafifna je. Nije čvrsta i stabilna, dok je čovjek stvoren od zemlje, koja je šta? Pa je on takav, odnosno na koga? Odnosno na Iblis. Čovjek odnosno na Iblis, ali mjerimo po onome od čega je šta? Od čega je stvoren.
Deveto. A, kaže, od vatre ponekad ima nekakve koristi. Za razliku od zemlje u kojoj je sav bereket i u njoj nema ništa nego koristi hajr. A od vatre ponekad samo imaš korist. Znači nije korist, nije korist tamo. Deseto, kaže uzvišen Allah stvorije, spominje zemlju na brojnim mjestima u Kur'anu i naziva zemlju kolijevkom, i naziva je prostirkom, i naziva je nastambom, i naziva je sabiranjem ljudi živih i mrtvih. To je sve šta? To je sve zemlja. I kaže, u zemlji je učinio, kaže da ljudi gledaju zemlju, da uzimaju pouku iz zemlje. I on je što imao zemlju od Allahovi ajeta, koje je tako stvorio. I, a kaže, što se tiče, kaže, vatre, svega toga nema pri vatri. Vatru spominje u Kur'anu, samo na jednom ili na dva mjesta spominje, uvijek uzvišeni Allah prijeti vatru. A samo na jednom ili na dva mjesta u Kur'anu spominje šta? U kontekstu koji se može uzeti kao pohvalan kontekst. A faraitumu nar alati turun, a entum enšetum šeđerateha, em nahnu munši'un, nahnu dja'alnaha tezkiraten, ometa'an lil mukmin. Učinili smo vatru opomenom da gledajući u dunjalučku vatru prisjetište šta? Ahiretske, i učinili smo je putnicima da se koriste. To su dvije koriste od vatre, a u protivnom više nema koristi od vatre koja se spominje, nego se spominje uvijek korist šta? Od zemlje. 11. Kaže uzvišen Allah je opisao zemlju da je bereketom općim u njenom stvaranju, a ima i poseban bereket u vatri, u zemlju, prosite. A to je, recimo, zemlja čega? Šama. Zemlja Šama, Meka, Medina, Harem. Posebno odlike imaju. Imamo opću korist zemlje, imamo posebno. A to nemamo šta pri? To nemamo pri. Jer u vatri, općenito nema bereketa, nego vatra uništava bereket. Sve što je dobro, baci u vatru, pa ćeš nikako završiti. Vatra uništava. 12. Uzvišeni Allah kaže, učinio na zemlji mjesto gdje su njegove kuće, u kojima se njegovo ime spominje, gdje se on stavi veličan. Da kaže, na zemlji nema nego samo Kaaba, ništa drugo da nema, to bilo dovoljno odlike nad čime? Nad vatrom. A što mi onda na zemlji imamo stotine hiljada, ne kažemo milione, džamija i mestrida i ovaj gdje se uzvišenje Allah slavi veliča. Pa je to odlika zemlje nad... Kaže 13. A uzvišeni Allah, naravno ima tu i govore još između, međutim ja izbjegam samo da vam spomenem radi vremena, da vam spomenem samo ono osnovno, jer da vas ne zamaramo možda nečim što ne bilo za vas zanimljivo. A 13. Kaže uzvišeni Allah, tebarake wa ta'ala, kaže u zemlji učinio toliko ruda, i na njoj toliko rijeka, i toliko izvora, i plodova, i žitarica, i hrane, i razno raznih životinja, i brda, i bašća, različitih lijepih prizora, kaže, kojih nema, patra ništa nema toga pri sebi. Patra nema ništa toga pri sebi. Kaže 14. Vatra je, kaže, sluga na zemlji. Vatra se uzma samo kad treba i nakon toga što dalje od vatre. A zemlja je stalno prisutna i ona nam uvijek treba, pa je vatra samo sluga čemu? Zemlje. I ljudima koji žive na zemlji. I 15. zadnje kaže, i ovaj proklatnik je, kaže, zbog, kaže, svoje kratkovidnosti, kaže, nije gledao, nego je gledao samo čega je neko stvoren. Pa je tu, kaže, pogriješio, jer kaže, Adem je stvoren od blata. U blatu ima zemlja i voda. A voda je osnova života i svega. Voda je osnova života. I skladište blagodati. Bez vode nema života. Pa je Adem stvoren, da ti kaže nečega što je osnova. A on nije to. Znači nije od iste te materije stvoren. I kaže, potom kaže Ibn Kajim, kaže, i ovo su neki, kaže, ovaj, ko bi čitao, kaže, o tome vidio, kaže, da te razlike postoje. I da su brojne, znači između čega? Između vatre i zemlje. Ovdje šehek Ibn Kajim spomenuo koliko?
15 razlika. Ja ću spomenuti još 10 od mene. Odvojeno, nevezano za riječ Ibn Kajima, to su razlike prave koje Alim spominjao, a ovo je ovako nešto usputno, samo da spomenemo dodatno šta, razlike između čega. Pa ako je ispravno, hajde, bereke, tako nije, neće štetiti, jer osnova ono što ulema govori, a mi samo vraćamo na riječ učenjaka. Ovako, prvo, zemlja je stvorena prije vatre, pa je to odlika zemlje nad vatru. Drugo, zemlja podržava različite vremenske nepogode i promjene za razliku od vatre. Zemlja može trpiti i kišu, i snijeg, i grad, i sve može trpiti, vatra ne može. Vatra nešto trpi od toga, a ne može sve. Vjetar je može ugasiti, raznijeti, je li tako? A da ne govorimo, znači kiša, snijeg, grad i tako dalje. Molim? Zemlja je može. To je jedna od tački. A, dalje, zemlju možemo dodirivati rukama, možemo je obrađivati rukama, pitoma je. Vatri, je li tako, što dalje od vatri? To ne radi nikom. A, isto tako od razlika veliki jeste to što je čovjek gledajući u zemlju i u prirodu, ono što je na zemlji, odmara svoje oči, srce i dušu. A gledajući vatru, samo se umara. Tako. Ako ne znate, pitajte one koji rade u željezarama, pa ćete vidjeti što će vam pasiti. Kako mu je gledati u vatru po cijeli dan i kako dosta mi je vatre, a nikad niko neko je stvarno mi je dosta mi je ove ljepote u ovoj prirode. Pa to neće ni Bošnjaci koji stalo imaju to ljepotu pred očima, neće to kazati. Nego voli izići u, jel tako, na izlet negdje da ima lijep pogled i tako da. Jel? Pa je i to razlika jedna. To je četvrta, tako? Jesno. Peta razlika. A vatra da bi opstala, ona mora imati gorivo. Vatra da bi živjela, mora nešto uništavati. Da bi opstala, mora nešto uništavati. Zemlja opstoji, ništa ne uništava. Naprotiv, daje. Šesto, evo što je spomenuto, a to je da vatra, zemlja može ugasiti vatru, a vatra ne može spaliti zemlju. Vatra gori, može trava, nešto što je suvo, ali zemlju da pali, zemlja može ništa, vatra. I gori i ostane, nakon toga počistiš i ne zna se da je bilo opće vatra. Tako. A zemlja može ugasiti šta? Vatra. Sedmo, zemlja je skuplja od vatre. Tako. Dođeš, hoćeš da kupiš jedno ili drugo, vidio bi znači veliku razliku. Kod nas je bilo doskoro u arapskom svijetu, kad neko nema kusur da zbrati, dati šibicu, paljač. Evo ti kažem, mjesto, po dinara, što sam ti. Evo ti šibica. I ovdje je bilo šibica. Evo, uzmi šibicu, uzmi žvaku. Pa dobiješ vatru besplatno, ništa. A zemlju, jel ti je svidio nekad komšio da ti fali pa da kaže, ništa, ko uzmi 2 metra iz mog borišta, nije problem. Daj, ni nakon što se vrati, tako, s koševa gore, s posebno odjela, neće to kazati. Osmo, precizna jedna razlika. A to je da zemlja i voda se mogu spojiti. A vatra i voda ne mogu. A voda je osnova šta? Života i svega. Vohalekna kule šein, vohalekna minel ma i kule šein haj. I iz vode smo sve živo stvorili. Pa je to iz čega je sve živo stvoreno. Zemlja se uklapa s otim i nikakvi nema problema s otim, dok vatra ima problema sa osnovom života. Jel u redu? A to je šta? Voda. Ima problema sa osnovom života. Deveto, zemlja se koristi za liječenje. Imate ljekovito blato, je tako, gdje se ide, gdje se liječe razno razne bolesti, ne znam, boli leđa, mišići, tamo. Liječe se. Jel neko liječi se, neko vatra? To nam je zabranjeno. Čak kauterizacija nam je zabranjena. Nema liječenja čime? Vatrom. Ne može čovjek liječiti vatrom. Liječenja vatrom nema. A zemljom se može čovjek liječiti. Pa i tu odlika zemlje nad vatrom. I deseto, zemlja ima u džennetu i miri se misk.
turbetu hamis. Miris zemlje, zemlja ima znači u džennetu i nazvana je zemljom. Dženecka zemlja, tačno, kao što ima ovdje. A vatre nema u džennetu, nego je vatra na drugoj strani. Pa idu odlika zemlje nad čim? Nad vatre. Ovo je desetak nekakvih razlika koje sam ja onako malo na brzinu napisao, a vjerujem da uz ovo može se spomenuti još tih razlika, tako da je Ibn Kajim je u ovome svome dijelu i u temelju minirao Iblisov kijas, njegovu analogiju. Znači, nije ostavio ništa od toga, nego je, znači, potrao je, znači, pato s njegovom analogijom i njegovim razmišljanjem da je on bolji od Adema zato što je stvoren od čega? Zato što je stvoren od vatre. Pa je zemlja definitivno bolja od vatre i korisnija, ne kažemo da u vatre nema nekih koristi, međutim, je tako, vatrom se uglavnom navode primjeri, možda i to je jedna nova razlika, kaže se, tako, bar mi kažemo, ljut ko vatra je, bukti, od srđbe, uvijek se vatra spominje u negativnom kontekstu. A kaže čovjek za čovjeka, jako zemlja. Tako, 11. upišite. Znači, te razlike su brojne, one bi se mogle nabrajati, ti razlika ima puno, i onda Iblis kaže šta? I ovo je, braćo, dokaz da svako ko dođe pored ajeta, pored Allahove riječi, riječi poslanika, koristi svoj razum, mora krenuti Iblisovim putem. Ne možeš ti, a uzvišeni Allah ti i ti kažeš, dobro, u redu, stani, molim te, stani. Jeste, Allah je naredio namaz, međutim. I onda nakon toga ti to sve potareš i kažeš kako se to ne može izvesti. I uzvišeni Allah je zabranio, ne znam, to i to, jeste, ali mi živimo, tako, ovo je Evropa, ovo je Balkan, ovo nije Saudijska Arabija i tako dalje. I dok čovjek krene tim putem zavuta. Pa je zato najbolje pokoriti sa onome što uzvišeni Allah rekao i što je naredio, pa i Iblis da se je pokorio kao melek, da tako. Ostao bi ono što je bio pokoran rob, međutim, nakon što se okrenuo i što je oglušio se o Allahovu naredbu, završio je kako je završio, molim stvoriti na Tebare Kvala da ne sačuva i Iblise njegovih spletki, Allah, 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 Allah,